Dobro večer, ja sam Adrijana Kurtiša i pratite ovo Ben Info. Ja sam Rasim Pavić, vijesti dan. U Brčkom obilježen dan logoraša, otvorena spomen soba. Hapšenja u Americi i Holandiji zbog ratnih zločina u Bosni i Hercegovini. Predsjednica Kosova raspisala prijevremene parlamentarne izbore za 8. juni. Proruski separatisti iz Donjecka odbili pomjeranje datuma referenduma. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine je zadužilo Ministarstvo sigurnosti i Ministarstvo pravde da sa parlamentom Bosne i Hercegovine pripremi prijedlog zakona o sprječavanju pranja novca i financiranja terorizma i dostavi ga Monivalu. Tako bi se stvorili uslovi da Bosna i Hercegovina ne bude dio sive ili crne zone te izrečenih sankcija koje bi mogle koštati kompletnu Bosnu i Hercegovinu. Savjet ministara je upoznat sa informacijom Ministarstva spoljnih poslova u povodu razgovora stalnog predstavnika BiH pri Savjetu Evrope u vezi sa neispunjavanjem obaveza Bosne i Hercegovine prema Manival i mogućnosti uvođenja sankcija BiH. Savjet ministara apeluje na sve relevantne subjekte u procesu donošenja propisa o sprečavanju pranja novca i terorističkih aktivnosti da učine maksimalne napore kako bi se ispunile obaveze Bosne i Hercegovine prema Manivalu. S tim u vezi zaduženo je Ministarstvo sigurnosti Bosne i Hercegovine da ovom stajali listu savjeta ministara i o svakom afirmativnom potezu vlasti u BiH u vezi sa ispunjavanjem obaveza naše zemlje prema Manivalu informiše predsjednika Manivala. Savjet ministara BiH utvrdio je prijedlog zakona o izmjenama i dopunama krivičnog zakona BiH radi harmonizacije krivičnog zakonodavstva Bosne i Hercegovine sa međunarodnim pravom te njegovog usklađivanja sa preporukama odbora eksperata Savjeta Evrope za evaluaciju borbe protiv pranja novca i finansiranja terorističkih aktivnosti. A specijalni predstavnik Europske unije, delegacija Europske unije, ambasade Sjedinjenih Američkih Država i ured visokog predstavnika izrazili su zabrinutost zbog politizacije pitanja prebivališta u Bosni i Hercegovini, te je istaknuto kako je pitanje prebivališta regulisano na državnom nivou i zahtjeva političko i zakonsko rješenje na tom nivou. Važno je da Bosna i Hercegovina izmjeni i dopuni postojeći zakon i približi ga najboljim primjerima iz europske prakse u cilju prevazilaženja praznina u ovoj oblasti. Istovremeno moraju se poštivati prava povratnika da se vrate, kao i sloboda kretanja svih građana Bosne i Hercegovine, navodi se između ostalog u izjavi specijalnog predstavnika Europske unije, ambasade SAD-a i OHR-a. U okviru obilježavanja Dana Evrope i Dana pobjede nad fašizmom, sutra će biti svečano otvorena obnovljena gradska vijećnica. Program otvaranja će početi u 17:30 i trajaće do 23 sata. Saobraćaj u starom dijelu grada bit će potpuno obustavljen od 17 do 22 sata. Ceremonija otvaranja simbola Sarajeva počeće prvim zvaničnim prijemom gradonačelnika Ive Komšića. Nakon toga slijedit će bogat muzičko-scenski program koji će početi koncertom Sarajevske filharmonije u 19. sati na otvorenoj sceni preko puta vijećnice. Na prijemu u svečanoj sali u znak zahvalnosti bit će uručena priznanja i pokloni prijateljima i donatorima koji su pomogli obnovu zgrade. Simbol grada otvorit će vrata nakon 18. godina obnavljanja i 118. od njenog prvog otvaranja, poručio je gradonačelnik Sarajeva. Ona nije sada obnavljana da samo bude gradska vijećnica ili sjedište gradske uprave, ona je obnovljena po projektima koji predviđaju da i dalje u njoj bude nacionalna biblioteka i da u njoj bude muzej. Gradska vijećnica biće otvorena u okviru programa obilježavanja Dana Evrope i Dana pobjede nad fašizmom. Direktor USAID-a u Bosni i Hercegovini David Bart poručio je danas da je ponosan što je ova misija dio projekta otvaranja vijećnice. I naši dragi prijatelji iz Europske unije su zaista uložili mnogo nosa i mnogo vremena i zaista imaju pravo da budu ponosni na sve što je postignuto. Otvaranju vijećnice sutra će prisustvovati i violončelista Vedran Smajlović, čija je slika iz srušene zgrade obišla svijet. Smajlović je danas rekao kako je i zapaljena vijećnica tada zračila posebnom energijom. Ta moć, ta tolika energija u toj zgradi, odjedan put je to je nešto kao sakralno, to je nešto. I još uvijek to diše, nema veze što je srušeno, što je izgoreno. To diše, to ima moć, ima snagu i takvo.
U muzičko-scenskom programu otvaranja pojavit će se više od 300 učesnika. U 3D projekciji na samoj zgradi bit će prikazana istorija Sarajevske vijećnice. Zdenko Jakišo, 45-godišnji bivši pripadnik Hrvatskog vijeća odbrane, uhapšen je u američkoj saveznoj državi Minnesota zbog sumnji da je počinio ratni zločin u Bosni i Hercegovini. Holandska policija uhapsila je dvije osobe optužene da su počinile ratne zločine tokom rata u Bosni i Hercegovini, saopštilo je holandsko tužilaštvo. A Savez logoraša Bosne i Hercegovine danas je u saradnji sa vladom i skupštinom Brčkog distrikta obilježio i dan logoraša Bosne i Hercegovine. Tim povodom otvorena je spomen soba muzeja logoraša. Na ovaj način članovi Saveza logoraša Bosne i Hercegovine žele osigurati vječnu uspomenu na najstravičnija mučenja na pragu 21. stoljeća, a oko 500 metara kvadratnih izloženi su eksponati iz svih logora u Bosni i Hercegovini iz perioda 1992. do 1995. godine, koji su evidentirani i čije postojanje je dokazano u krivičnim postupcima Haškog tribunala, domaćih i drugih sudova. Mi danas u Brčkom obilježavamo 9. maj, dan logoraša Bosne i Hercegovine. Svake godine to obilježavamo. Prošle godine je to bilo u bivšem logoru Sušica u Vlasenici, pretprošle godine KP Dom Foča, ove godine na red došlo u Brčku, odnosno Luka Brčku. Pored ovoga mi danas također otvaramo prvu spomen sobu, prvi muzej posvećen svim logorašima Bosne i Hercegovine, bez obzira na vjersku, nacionalnu, polnu ili neku drugu pripadnost. Neke stvari sam do sada vidio, neke prvi put vidim. Ovo treba svako u Bosni i Hercegovini da posjeti. Zamjenik predsjednika Skupštine Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine Adem Ribić poručio je da je muzej logoraša izraz poštovanja prema žrtvama, te istakao da se u Brčkog distriktu još 122 osobe vode kao nestale. Danas su svečano otvoreni Međunarodni dani turizma Sarajevo 2014. godine. Tom prilikom novinarima se obratio i visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini koji u turizmu vidi izuzetnu priliku za nova radna mjesta. Da, u Evropi radi oko 50 miliona i više u turizmu radnika, to je 14% radnih mjesta. U Bosni i Hercegovini trenutačno je oko 3%. Znači tu ima još mogućnost najmanje 10% da se razvije. Ja naravno sam i pristalica poljoprivrede i tamo su veliki potencijali, ali danas pričamo o turizmu. Znači broj zaposlenih bi se mogao još povećati za 300, 400, 500% u Bosni i Hercegovini. I Lukovac će u naredna tri dana biti domaćin 12. sajma turizma List. Na 2000 kvadratnih metara zatvorenog i 1500 kvadratnih metara otvorenog prostora predstavit će se 125 izlagača iz 10 zemalja svijeta. Sajam je otvorio predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović, koji je istakao značaj organizacije ovakve manifestacije. Jako se dobro osjeća, zato što je zaista jedna radosna atmosfera na sajmu i bogata ponuda. I ovo je jedna od šansi Bosne i Hercegovine. Dobri ljudi, dobra hrana, lijepa priroda, bogato historijsko nasljeđe. Bosna i Hercegovina može utrostručiti, možda čak i udesetostručiti dolazak turista u zemlju. Povodom obilježavanja Svjetskog dana Crvenog križa i Crvenog polumjeseca, članovi i volonteri Crvenog križa i roditelji poginule djece danas su položili cvijeće kraj spomenika ubijenoj djeci opkoljenog Sarajeva od 1992. do 1995. godine. Volonterka i predstavnica Crvenog križa opštine Iliđa Meliha Kolašinac istakle da će u toku ove sedmice Crvenog križa biti provedene brojne aktivnosti. Preko vikenda će se u tržnim centrima u cijelom kantonu skupljati hrane i higijenske potrepštine za ugrožene porodice sa naših općina. Volonteri u kantonu Sarajevo željeli su na ovaj način odati počast i prisjetiti se poginule djece opkoljenog Sarajeva. Od 1992. do 1995. godine u opkoljenom Sarajevu ubijeno je 1600 djece. A u nastavku drugi ovosedmični Vox Populi. Hvala vam lijepa. Poštovanje, dragi gledalci. Nakon svih ratnih i postratnih dešavanja, Bosna i Hercegovina je definitivno zemlja koja je visoko pozicionirana po broju invalida i osoba koje trebaju tuđu pomoć. Svaki vid pomoći toj kategoriji ovdašnjih je, malo je reći, dobrodošao. Invalidi, bolesni ljudi koji je, nažalost, sve više, znaju kakvu muku i borbu vode. Bolest je skup sport, rekli bi.
Uslijed svojih problema, obični čovjek jednostavno više nije u mogućnosti odgovarati na apele koje svakodnevno stižu sa medija sa molbom da se pojedincima koji su oboljeli pomogne. U isto vrijeme, nevjerovatna priča stiže iz glavnog grada Bosne i Hercegovine, Sarajeva ili ti ovdašnjeg kantona. Naime, prije izvjesnog vremena, Udruženje za zaštitu prava Taksi 8 nabavilo je vozilo koje zadovoljava sve potrebe za prijevoz osoba sa invaliditetom.